Ajde, Maksimović, ovog, no, ono što je možda Lucija Andrića. Znači, u Americi, tokom 1900... Ne prekide, ja, evo. A, smirite se, ajde, nastavite. Tokom 1900, znači 40, ok, još traja onaj rat i kum u Americi. Ne prekide, znači ću ti jedan. Ne, ne interesuje da... U Americi, znači, tokom 1914 godine, kad ću... Sad ću, gledaj malo.